قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير الخلق نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، هلا الله gospodar svih svjetova najboljom i najvećom zahvalom, neka je salavat i selam na posljednjeg Allahovog poslanika i najbolje stvorenja Allahovog tebareke ve taala poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe i na sve one koji slijede do sudnjega dana. A zatim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na samom početku, draga moja braćo i cijene sestre, da izrazim svoje zadovoljstvo zbog mog večerašnjeg prisutva sa vama ovdje, obzirom da sam prvi put sa vama, jako mi je drago. Molim Allah te bareke ve taala da budemo od one skupine koja će, na koju će se spustiti smirenost, obasući ih milost, meleci će ih okružiti i natkriti sve do neba i Allah će ih spomenuti u boljem društvu od toga. Kad smo već spomenuli ovaj hadis, naša tema je moj i život poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Kad smo spomenuli hadis ovaj, da kažemo jednu bitnu stvar, da je ovaj hadis bio razlog vraćanja vjeri mnogih Saudijaca unazad nekih 20 ili 30 godina. Kada su ovaj hadis na pravi način shvatili i razmislili o njemu. Mi imamo jedan problem, generalno ummet ima jedan problem, a to je nerazmišljanje. Nerazmišljanje. Mnogo toga od kuranskih tekstova čujemo, od hadisa, mnogo toga čujemo i to nam bude onako površinski ga prihvatimo, ne razmislimo duboko o njemu, prođe nam to, bude nam lijepo u tom momentu i poslije toga zaboravimo. A razmišljanje je ibadet. Razmišljanje o Allahovim tebareke ve taala znakovima je ibadet. Kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu kaže, jel, kada se poznat vam je hadis, vjerovatno ste ga mnogo puta čuli, kada se sakupi skupina u kući od Allahovih kuća, izučavajući Allahovu vjeru, čitajući Kur'an i tako dalje, i imaju nagradu ove četiri stvari. Obasuće ih milost, jel, spustiće se na njih smirenost, obasuće ih milost, melici će ih natkriti, okružiti, natkriti sve do neba i Allah će ih spomenuti u boljem društvu od tog društva. Kada kreneš na predavanje, na ovakvo predavanje, jel, ili bilo koje predavanje u kome se govori o Allahu tebareke ve taala, treba da se sjetiš svaki put ovog hadisa i nagrade koju ti obećava Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu. Obasuće ih milost. Ili prosuće se na njih milost Allahu tebareke ve taala. Zatim, jel, jedna od ovih stvari kaže, melice će ih natkriti, okružiti i natkriti sve do neba. Da li si kad razmislio prije polaska na svoje predavanje ili na predavanje kojem hoćeš da prisustvuješ, a govori se o Allahu i Allahove knjizi, da ideš da se družiš s melecima i upita te čovjek gdje ćeš, o Allahu robe, kud si krenuo, ti mu kažeš idem da sjednem sa melecima. Jer si ti zaista sada na sjelu sa melecima. Imaju oko tebe ljudi i džini, možda neki muslimani koji prisustvuju, međutim, Allahova stvorenja, meleci su oko vas, sada u ovom momentu. Molim Allah tebareke ve taala da nas učini od iskrenih i da imamo tu nagradu i tu čast, da smo na sjelu sa melecima. Gdje si pošao, Allaho robe? Pošao sam da se družim sa melecima. I nemoj sebi dozvoliti niti jedan dan svoga života da te mimoiđe ta stvar. Makar sjedio ispred svog kompjutera ili televizije na kojoj možeš da slušaš nešto od Allahovog govora, pa da budeš u društvu meleka. I nemoj sebi dozvoliti nikada, ni jedan dan svoga života, da ne budeš spomenut u Allahovim carstvima iznad sedam nebesa.
Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i Allah će ispomenuti u boljem društvu od onog društva u kome se oni trenutno nalaze. Da te Allah tebe, jednog malog običnog roba, spomene iznad sedam nebesa među melecima, najodabranijim koji su najbliži Allahu tebareke ve ta'ala. Tako da nam to bude jel, uvijek nijet prije svakog predavanja. Tema, kao što smo kazali, je moj i život poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tema je usko vezana za ovo razmišljanje o hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, posebno o hadisima u kojima je opisan njegov život ili neke određene njegove osobine. Pa ćemo se danas ili večeras družiti sa nekoliko takvih predaja hadisa o poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, za koga smo kazali jel u početku uvodu da je on najbolje Allahovo tebareke ve teala stvorenje. Stvorenje kojeg je Allah uzdigao iznad svih njegovih stvorenja. Bolji je od svega, i od meleka, i od ljudi, i od poslanika, i od arša, i od nebesa, od svega. Najbolji je Allahovo tebareke ve teala stvorenje. Poslat nama kao milost, mi treba samo da pogledamo kako se on ponašao, šta je radio i da ga slijedimo. To je tvoja misija na ovom dunjaluku. I zaslužuješ nakon toga Allahu tebareke ve taala džennet. Pa ćemo spomenuti nekoliko hadisa kako bismo vidjeli kako je živio jel u određenim segmentima Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zašto, kako bismo se ugledali na to. Kako bismo se ugledali na Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako bismo shvatili kroz šta je prošao kroz svoj život, jer neke stvari kroz koje je prošao u svom životu. Prvi hadis koji ćemo spomenuti, svi hadisi koji ćemo večeras, inša Allah, spomenuti su vjerodostojni. Svaki hadis koji spomenemo večeras je hadis vjerodostojan. Kaže Malik ibn Dinar, prenosi, Malik ibn Dinar je tabi'in. Međutim, preskočen je ashab u džamiju Sunenu od Tirmizija, preskočen je ashab od kojeg je on čuo ovaj hadis. Međutim, šejh Albani je hadis ocijenio vjerodostojnim. Kaže Malik ibn Dinar, ma shabi'a Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam min khubzin qattin wala lahmin illa ala dafafin. Kaže poslanik sallallahu alayhi wa sallam se nikada nije najeo hljeba niti mesa osim u gostima, ili ako njemu dođu gosti, kao što kažu neki učenjaci. Pazite, hljeba niti mesa nikad nije bio pun stomak Allahog poslanika sallallahu alaihi ve sellem, osim u stanju kada je bio gost ili bi njemu došli gosti, jel, ako bi imao čime da ih ugosti. Kada čuješ ovakav hadis, ovakvu predaju o Allahom poslaniku sallallahu alaihi ve sellem, o najboljem čovjeku koji je mogao da ima sve što je poželio, shvatiš u kojoj blagodati ti živiš. Koliko puta ne da ti je bio pun stomak hljeba ili mesa, nego čega sve nije bilo u našim stomacima. A poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, samo rijetko bi bio najeden, a poslije ćemo vidjeti i kakav je to hljeb koji je jeo Allahu poslanik, sallallahu alaihi ve sellem. Kaže Aisha, radijallahu ta'ala anha, majka vjernika, kaže, mi, to jest poslanikova sallallahu alejhi ve sellem porodica, po mjesec dana ne bismo zapalili vatru u svojoj kući. Jer nisu imali šta da skuhaju niti ispeku. Mjesec dana ne bi bilo vatre u poslaničkoj kući u Medini Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nego bismo samo jeli hurme i pili vodu. Allahov poslanik, najdraži čovjek i najdraže stvorenje Allahu tebareke ve teala. Mjesec dana ništa se nije skuhalo u njegovoj kući. I pored toga, poslanik sallallahu alejhi ve sellem čitav svoj život provodi u pozivanju ka Allahu tebareke ve teala, ne očekujući ni od kog nikakvu dunjaličku nagradu, niti tražeći od gospodara svjetova, a mogao je da traži što je htio. Zatim, spomenut ćemo hadis koji prenosi Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, u kome kaže, izašao je Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem iz svoje kuće u dijelu dana kada ga niko nije viđao van
njegove kuće, niti je kad izlazio tada. Kaže, izašao je, pa je nakon kratkog vremena došao Ebu Bekr, radijallahu ta'ala, najbolji čovjek, nakon vjerovjesnika i poslanika. Dolazi i kaže, selami Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, kaže mu Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, šta te izvelo iz kuće Allahu, o Ebu Bekre? Zašto si izašao sada? Dakle, to je bilo, kažu učenjaci, to je bilo vrijeme nakon podne namaza, između podne i kindije, kad je najžešća vrućina. Sad je bilo 47 prije 10 dana kad sam ja bio u Mekki. Kaže, šta te izvelo iz kuće o Ebu Bekre? Poslušajte odgovor Ebu Bekra zašto je izašao iz kuće. Kaže, o Allahov poslaniće, izašao sam da sretnem Allahovog poslanika i da gledam njegovo lice i da ga poselam. Razlog izlaska Ebu Bekra iz kuće, samo da bi sreo poslanika, ali je selam, poselamio ga i gledao u njega. Kolika je moja i tvoja želja da vidi Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Mi znamo, jel tako, da je poslanik preselio i da ga mi ne možemo vidjeti. Do dženneta. Inša Allah, da nas Allah tebareke ve ta'ala počasti ulaskom u džennet i društvom poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Međutim, postoji, jel tako, mogućnost viđenja poslanika, a to je u snu. Šta si sve sanjao u svom životu, Allahu robe? Koliko si puta sanjao neke stvari o kojima si razmišljao ili koje su te brinule? Jesi li ikad sanjao Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Jesi li ikad do te mjere žudio za njegovim viđenjem, razmišljao o njemu, pa da te Allah počastio viđenjem njegovim usnom? Kroz snove vidimo mnoge stvari koje volimo i koje ne volimo. Koliko si žudio za viđenjem poslanika sallallahu alaihi ve sellem u svom snu? Kaže Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu, izašao sam, o Allahov poslaniće, da sretnem Allahovog poslanika, da gledam u njegovo lice i da ga poselam. Kaže, pa su tu kratko se zadržali njih dvojica i dolazi drugi najbolji čovjek nakon vjerovjesnika i poslanika. Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu. Dolazi Omer, kaže mu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta te izvelo iz kuće, o Omere? Zašto si ti izašao? Kaže, glad, o Allahov poslaniče. Drugi najbolji čovjek poslije poslanika i vjerovjesnika izlazi iz svoje kuće zbog gladi. Izašao da nađe nešto da pojede. Pazite, oni kad bi imali hurmu suhu u kući, to bi značilo da nije gladan. To je dovoljno. Znači, nema takvi ljudi, nemaju ni jedne obične suhe datule u svojoj kući. Izvela me, kaže, glad, o Allahov poslaniče. Kaže poslanik sallallahu alaihi ve sellem, i kod mene se našlo nešto od toga. Ne kaže poslanik alaihi ve sellem, ja sam gladan, čovječe, baš sam, ono, nisam jeo dugo. Neće da kaže, gladan sam. Nego kaže, i kod mene se našlo nešto od toga. Od gladi. Znači, i poslanik izašao zbog gladi. Kaže, pa su se njih trojica zaputili prema kući Ensarije ashaba koji se zvao Ebul Hejthem. To mu je bila kunija, jel, nadimak po sinu, Ebul Hejthem, otac Hejthema. Njegovo pravo ime je Malik Ettejihan. Malik Ettejihan. Ebul Hejthem Ettejihan. Pa su otišli do njegove kuće, bio je poznat po tome što je imao veliko stado ovaca i imao je palminjak veliki. To je značilo bogatstvo u to vrijeme. Pokucali su na njegova vrata, izašla je njegova žena, pitao je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, gdje je Ebul Hejthem? Kaže, nije kod kuće, otišao je u pustinju da donese pitke vode. Oni su odlazili u pustinju u rupama u kojima se sakupljala kišnica, odlazili su, tražili bi to pa bi donosili tu pitku vodu, jer je bila
voda koju su oni nalazili u izvorima slana malo. Ha, jer je Medina blizu, blizu mora. Pa je voda većinom bila slana, zato je Allah poslanik sallallahu alaihi ve sellem stavljao hurme ili datule u vodu kako bi bila malo prijatnija za piće. Međutim, jel, ensarije su znali gdje bi se moglo naći te vode pitke, jel, koja nije, da zovem maun adb, pitka voda. Išli bi ensarije po pustinji da bi našli ovu vodu u ovim rupama. Kaže, pa je došao Ebul Hejthem nakon kratkog vremena, oni su ga čekali ispred kuće. Dolazi Ebul Hejthem noseći vodu, a noge mu klecaju pod težinom te vode. Dolazi i nalazi tri najbolja moguća gosta tada ispred svojih vrata. Poslanik sallallahu alaihi wasallam, Ebu Bekr i Omer. I skida sa sebe onu vodu i trči ka poslaniku sallallahu alaihi wasallam i grli ga. Kaže, o Allaho poslaniće, iskupio bih te svojom majkom i svojim ocem. Pa je uveo poslanika sallallahu alaihi wasallam u kuću i Ebu Bekra i Omara. Zatim ih je odveo u svoj palminjak i prostro im na što će sjesti u hladu palmi, pa su tu sjeli, a on je otišao do jedne palme i uskinuo grozd hurmi, veliki grozd hurmi, i donio, stavio pred njih trojicu, te im donio one vode sa kojom je došao. Kažemo Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem, pogledajte ponovo skromnosti Allahovog poslanika, kaže, o Ebul Hejthem, da si nam uskinuo samo nekoliko hurmi i stavio pred nas, nisi trebao čitav grozd da uzimaš. Poslanik sallallahu alaihi ve sellem kaže, Ebul Hejthem, htio sam, o Allahov poslaniće, da proberete one koje su odmeknule i one koje su još uvijek tvrde. Neko voli ovakve, neko onakve. Htio sam da sebi proberete ono što više volite. Pa su pojeli nešto od tih hurmi i napili se te vode, pa kaže poslanik sallallahu alaihi ve sellem, والذي نفسي بيده هذا النعيم الذي تسألون عنه يوم القيامة. Tako mi onoga u čioj ruci je moja duša. Ovo je to uživanje za koje ćete biti pitani na sudnjemu danu. Ovo je to uživanje za koje ćete biti pitani na sudnjemu danu. Ma un baridun, rutabun tajibun, wa dhillun baridun. Hladna voda, slatke hurme i hlad u kome sjedite. To je ta blagodat i uživanje za koje ćeš biti pitan na sudnjem danu. Ove tri stvari. Kaže Allah tebareke ve taala, thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. A toga dana zaista ćete biti pitani o uživanju na dunjaluku, kako ste uživali na dunjaluku. Kaže poslanik, ovo je to uživanje. Ove tri stvari su to uživanje za koje ćete biti pitani. Je li ovo uživanje za nas? Da imamo pred sobom danas u hladovini, alaikum salam. Da u hladovini sjedimo i imamo nekoliko hurmi ispred sebe i pitke vode. Da li mi to smatramo uživanjem danas? Je li to nešto čime čovjek, jel, zadovoljava svoje strasti kad je u pitanju, jel, dunjaluk? To je mizerno nešto kad bi nam neko to iznio danas nama, kad bi izašli iz kuće, šta nam iznese, nije mogao ništa više. Samo ovo. Ha? Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, to je to uživanje za koje ćete biti pitani, za koje kaže Allah tebareke ve taala u suri koju svi znate, Tekathur, thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. A to je to uživanje za koje ćete zaista biti pitani na sudnjem danu. Toga dana, jel, kako kaže Allah tebareke ve taala. Ja sam u Mekki imao sam, jel, neki čas, kao moglo bi se reći čas praktične nastave, gdje sam ja držao predavanje mlađim generacijama, jel, studenata. I govorio sam o ovom hadisu. I tu je bio profesor koji je njihov profesor i stoji, jel, sjedi tu, oni sluša. Čovjek nije nikad čuo ovaj hadis, nije profesor šerijatskih nauka. Egipćan jedan. Ja sam ovaj hadis spomenuo i završio ovdje. Ovaj hadis ima svoj nastavak. Ima svoj nastavak. Međutim, meni je cilj bio dostaviti ovo
zašto ćemo biti pitan šta je to uživanje za koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, a koliko mi imamo, jel tako, više od toga. Ja sam završio i sjeo i ovaj profesor oborio glavu ovako, kaže, gdje se nalazi ovaj hadis? Ja mu kažem, bileži ga taj. Kaže, dobro, ja da sam bio na mjestu ovoga sahaba, ja bi mu zaklao i ovcu. Kažeš da ima ovaca. Kažeš da je bio čovjek koji, kako mu on nije zaklao ovcu? Kaže mu ja, zaklao mu je ovcu, ima hadis svoj nastavak. Poslije toga im je zaklao, jel, uzeo mlado janje ili jagnje, pa im je zaklao, ispekao, pa su jeli Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi, da i vi ne bi bili tužni, jel, zaklao im je poslije toga ovaj i jagnje koje su jeli. Nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem pita Ebul Hejthema, kaže, o Ebul Hejthem, imaš li čovjeka koji te služi, imaš li roba? Kaže Ebul Hejthem, nemam, o Allahu poslaniče, nemam. A kazali smo, bio je poznat po tome da je imao, jel, veliki palminjak i puno ovaca, što znači da je bio u potrebi za nekim ko će raditi za njega. Kaže mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad se desi da bude robova kod nas, ja ću ti dati jednog roba hedije. Pa je, kaže, prošlo malo vremena, našlo se nekoliko robova, odnosno dva roba su se našla u Medini, dva mladića. Pa je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem i doveo ta dva mladića Ebul Hejthem. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, o Ebul Hejthem, proberi sebi kojeg ćeš od ova dva. Kaže Ebul Hejthem, odabraću onog kojeg mi ti ponudiš, o Allahov poslaniče. Kaže poslanik alejhi ve sellem, ja ti preporučujem ovog, i pokaže na jednog od ove dvojice. Ja ti preporučujem njega jer sam primijetio da je pokoran Allahu, klanja namaz i tako dalje. Kaže Ebul Hejthem, onda njega uzimam. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ostavljam ti ga u vasijet i budi sa njim prema njemu dobar. I odvede ga, uzme ga Ebul Hejthem sa sobom, povede ga svojoj kući i dođe svojoj suprzi, Ummul Hejthem. I kaže joj, evo ovaj rob, dao mi ga Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I kazao mi, preporučio mi da se prema njemu lijepo ponašam i rekao je da je pobožan, pokoran Allahu tebareke ve taala. Kaže Ummul Hejthem, kako si samo pogriješio, Ebul Hejthem. Kaže, šta sam uradio? Kaže, zar ti poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije kazao da budeš dobar prema njemu? Kaže, jest. Kaže, nisi postupio po naredbi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, zašto? Kaže, najveći hajr za njega je da ga oslobodiš. Kaže Ebul Hejthem, oslobođen. Pa je oslobodio ovog groba. Dalje, kaže Ebu Hurere, prenosi hadis u kome Enes radijallahu ta'ala anhu prenosi hadis u kome kaže, ma šebe'a alu Muhammed min hubzin ša'irin jeumeni mutetabi'ini hatta kubida ruhu rasul. Kaže, nikada se poslanikova porodica, kaže Alu Muhammed, znači nije samo poslanik, nikada porodica poslanika sallallahu alaihi ve sellem u svojoj kući nije imala ječmenog hljeba dva dana za redom u kući. Nikad nisu imali dva dana za redom ječmenog hljeba. Onaj ko se razumije, zna da je to najniža, najslabija vrsta hljeba. Znači, ljudi ne vole da jede hljeb od ječma. Međutim, čak ni tog najlošijeg, ako možemo tako reći, jel, najlošije vrste hljeba, dva dana za redom nije bilo u kući poslanika sallallahu alaihi ve sellem, sve kaže, hatta kubida Rasulullah. Sve do smrti Allahu poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Nikada nisu imali dva dana ovog hljeba. Razmislimo o ovim hadisima. Kako je moje i tvoje stanje? Allah te bareke ve taala nas opskrbljuje raznim stvarima. Neke više, neke manje. Međutim, teško ćete naći danas na dunjaluku
većeg siromaha od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Najsiromašniji ljudi danas na Dunjaluku, ili da ne idemo po Dunjaluku, evo kod nas u Bosni, teško ćete naći čovjeka da je siromašniji od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako je živio i kako je opskrbljivao svoju porodicu. Poslanik i njegova porodica. Nećete naći nikog siromašnijeg od njih. Zatim prenosi Aisha radijallahu ta'ala anha da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: "Ni'mal idamu al-khal." Najbolje je nešto što se može pojesti uz hljeb, jel? Sa hljebom, je sirće. Volite li sirće? Ko voli jest sirće i hljeb? Malo neko. Malo neko da sebi naspije sirćeta i uzme hljeba i umoći, kaže, maša Allah, nema ništa ljepše. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nešto najbolje što se može pojesti, jel, uz hljeb, je sirće. Međutim, zašto je kazao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Nije on toliko volio i žudio za sirćetom, jel? Nego mu je ponuđeno. Bio je u gostima. Pa njegovi domaćini, jel, kod kojih je bio, nisu imali ništa drugo da mu da stave pred Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem osim sirćeta uz hljeb. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: "Nema ništa bolje, ovo je nešto najbolje što se može pojesti s hljebom." Ova predaja nas uči da budemo kulturni, da imamo edeba prema onima koji ugostimo. Bez obzira šta stavi pred tebe, treba da pohvališ to. Kod nas u Zenci se desio slučaj da je brat pozvao nekoliko svojih prijatelja, braće, na iftaru Ramazanu. Brat slabijeg imovinskog stanja i čovjek, žena njegova, jel, napravila grah za večeru, i to, odnosno za iftar, i to je bio iftar. Hljeb, grah, bismillah. I braća poslije tog iftara, kaže, subhanallah, nisu ga spomenuli, jel? Kaže, bili kod brata, kaže, na iftaru, gladni, subhanallah, dug dan. Čovjek nam iznese grah. Ništa uz njega. Ja ne bi, kaže, pozvao nikog, subhanallah, nemam, ne mogu te zovniti na iftar i gotovo. Međutim, treba baš suprotno od toga postupiti. To je njegova mogućnost. Čovjek ti možda iznio zadnje što je imao. Najbolje što se našlo kod njega. Ne znači da onaj ko je slabog imovinskog stanja ne može dovesti nekog na iftar, pozvati na iftar. Čovjek hoće nagradu time što ćeš se ti iftariti kod njega. Bez obzira šta je to. Zato treba lijepo postupiti s takvim ljudima, ne pričati o njima bez, čak i na ovaj način, da se ne izgovori njegovo ime, da se ne zna o kome se radi. Za takvog čovjeka koji nas ugosti i da nam iftar, se uputi dova da mu Allah tebareke ve taala da ukabuli, da i on ima nagradu tog posta i da mu Allah inshallah poveća bereket. Jedna od stvari, jedan je od hadisa koje je teško pojmit, bar meni, je sljedeći hadis koji nam prenosi Enes ibn Malik radijallahu ta'ala anhu. Pogledajte, dakle, većina hadisa koji prenose neku intimu, neku privatnost Allahog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, većinu tih hadisa prenosi Aisha i Enes radijallahu ta'ala anhu, jer ga je majka kao malog dječaka dovela da bude sluga Allahog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Enes ibn Malik: "Jedne prilike sam se našao sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u gostima, jel, kod nekih ljudi koji su nam iznijeli, kaže, iznijeli su nam voće koje se zove edduba, na arapskom jeziku, edduba. Edduba je vrsta dinje koja kad raste sama, jel, Allah je tako stvorio, ima kao izražene rižnjeve. Vidjeli ste vjerovatno tu vrstu dinje. Kaže, meni se nije svidjela ova dinja. Njen okus mi se nije svidio. Pa sam ja, kaže, vidio sam da poslanik alejhi selam uzima, jede, a ja sam samo premetao onako ruku po tanjiru i glumio da jedem, bilo me stid." Pogledajte ovdje edeba Enesa ibn Malika. Ne kaže, ja to neću, ne jedem, ja to nosim, tako. Ne, nego on glumi da jede.
Kaže, pa bi ja, kaže, premetao svoju ruku po tanjiru, po posudi, u kojoj se to nalazi, pa bi lagano gurao pred poslanika, sallallahu alaihi wasallam, a poslanik je to jeo. Pa sam vidio da mu se jako sviđa. Kaže, kad sam shvatio da to poslanik alaihi wasallam voli, zavolio sam da jedem dinju. I do dan danas volim da jedem. Ovo je dakle nešto, braćo, što je, meni kažem, nepojmljivo. Jer kad voliš nešto, voliš ga, sviđa ti se, jedeš. Kad nešto ne voliš, neće da ti prođe ovda. Ne može, ne voliš, to je gotovo. Međutim, ashab Allahog poslanika, alejhi selam, samo zato što poslanik nešto voli, on to zavoli i on jede i uživa u tome, subhanallah. Zamisli bilo koju stvar koju ne možeš jesti, ne sviđa ti se. Gadi ti se na nju. I zavoliš je zašto? Zato što je poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, volio. Tako su ashabi slijedili Allahog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, dakle čak i u tim stvarima. Sljedeća predaja prenosi je Abdullah ibn Harith, radijallahu ta'ala anhu, kaže: أكلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم شواء في المسجد. هو حديث إن شاء الله كوي تواس أبردوات كوي تواس بيروتنو سويدت. كاجي عبد الله بن الحارث رضي الله تعالى عنه كاجي يلي اسمه صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ومسجد ستواري سرشتيلا باي بصانيك صلى الله عليه وسلم شتا وليو هرانو سرشتيلا سواتر. Godinama naučnici, ovi nutricionisti, jel, koji se bave hranom, izučavaju hranu, kako djeluju na organizam, da li je zdrava, da li nije, govore kako je jedan od najvećih uzročnika raka, jel, u tijelu insana, kad jede on iz izgorenog ulja, onog, jel, tako, kad jede stvari kojima ima puno ulja. Međutim, u zadnjoj godini dana otkriveno je šta? Da najveći uzročnik, veći od ovog uzročnik raka jeste stvari sa vatre koje se peku na vatri, pa pocrni ono, jel, onaj dio koji dobro pocrni, pa nekom se sviđa, jel, bude kao ono dobro rešpečen, neko to voli. Kažu, ovo je veći uzročnik raka od ulja. I onda se postavlja pitanje, godinama držite u zabludi ljude da je ulje i tako dalje najgore i govorite da je zdravo sa roštira jer izađu masnoće, ostane samo čisto meso i tako dalje. Pa je jedna žena, doktor, nutricionista, nazvala šeha Hasana Buhari, u stvari to je njegova sestra. Šeha Hasan Buhari je čovjek, bio je prošle godine kod nas, čovjek od kojeg ja učim u Mekki. Nazvala ga njegova sestra, kaže, reci mi, postoji li išta, ikakva predaja koja govori da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jeo stvari sa vatre, jel, sa roštilja? Kaže, šeha, postoje stvari. Postoje hadisi koji o tome govore. Kaže onda, nevjerovatno, kaže, mi smo otkrili da je ova stvar, jel, najgori uzročnik raka, ovo kad se dobro zapeče, jel. Pa kaže šejh, hafizahullah, kaže, to je dakle, ako se radi o tome, naravno, danas je život brz, ljudi hoće što prije da zarade, pa kada, ovo je sad savjet, jel, nije vjerski, nego ovako medicinski, Kad dobijete meso koje kupite, jel, u restoranu i šta ja znam, pa bude dobro zapečeno ono crno, dakle to treba ostraniti, bolje da se ostrani, jer je nemoguće da je nešto štetno po organizam čovjeka, a to je jeo Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemoguće. Dakle, jela sa vatre su zdrava, osim, jel, ova stvar koja bude baš dobro zapečena, koju se treba riješiti. Sljedeća predaja kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom ashabu nakon što je pripremio, jel, skuhao ovcu. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, donesi mi plečku. Jer je poslanik volio plečku, je li tako? To je ono najviše što je volio da jede od mesa. Kaže, donesi mi, kaže, plečku. I donosi mu ovaj ashab plečku i daje mu je i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pojede. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allahu robe, donesi mi plečku.
I ovaj ashab ode i donese mu još jednu plečku. I poslanik sallallahu alaihi wasallam je pojede. Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, Allahu robe, donesi mi plečku. Kaže, Allahu poslaniće, koliko ovca ima plečki? Koliko ima? Dvije? Kako možeš reći treći put donesi mi plečku? Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, da si šutio, donosio bi mi sve dok, koliko bi ti ja tražio, svaki put bi otišao i našao bi plečku da te tamo čeka, međutim, sad nema. Jel? To je jel, od muđiza Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Još jedna stvar zanimljiva, ovu sam predaju izabrao zato što meni se sviđa. Jel? Sljedeća predaja kaže, poslanik sallallahu alaihi wasallam bi volio, kaže u arapskom jeziku, ethufl. Ethufl vam je ono sa dna posude kad se kuha nešto u posudi. Ja ću navesti primjer pure, pošto se meni sviđa to dole. Ono što se zalijepi za posudu dole, na dnu, poslanik sallallahu alaihi ve sellem je to volio. Jeste. Pa eto, od svi, inša Allah, kad ispunite sve sunnete, budete slijedili Allahu poslanika, u svemu potrudite se jel, da jedete i plečku i tako sad na posude, inša Allah. Dalje, jedan vrlo bitan hadis koji prenosi Enes ibn Malik radijallahu ta'ala anhu u kome kaže inna nabije sallallahu alaihi ve sellem kana la yarudda tibe. Zaista Allahov poslanik nikada nije odbio miris. Ovo je vrlo bitna stvar. Poznato vam je da je poslanik jel od dunjaluka volio miris i žene. Svoje žene. I nikad nije odbio miris. Imamo primjera, mnogo. Danas u našem društvu, čak i od ljudi od kojih se to ne bi smjelo desiti. Da kad mu se ponudi miris, kaže nosi to smrdi. Ne volim taj miris mrtvački. To je pogrešno. Jer poslanik alejhi selam nikad nije odbio miris. Ne kaže se koji miris. Nijedan miris. Jer kaže se at-tibe. Ovo elif velam, ovo at-tib, znači ukazuje na to da govori o svim vrstama mirisa. Sviđao mu se ili ne sviđao? Uvrijediš brata kad ti on ponudi miris, uvrijediš ga kad mu odbiješ miris. Jer kažeš mu, taj miris smrdi, taj miris ne valja, mrtvački miris. Uvrijediš čovjeka, on htio da zaradi sevap, da učini sunnet, uradi sunnet. Pa ako ti se ne sviđa miris, obriši ga od nogu negdje dole, sačekaj, ne moraš se odmah, jel? Namirsat sa njim. Operi poslije ruku, nešto uradi. Međutim, nemoj da odbiješ čovjeka koji ti je to ponudio. Jer to poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikad u svom životu nije uradio. Dalje, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže Enes ibn Malik, ma kane dhahiku Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem illa tebessumen. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nikada nije smijao, nego se osmihivao. Postoje, jel, kada se kaže u hadisu, u predajama, u šarijetskim tekstovima, kad se kaže nikada, može ukazivati nikada, zaista nikada, a može značiti u većini slučajeva. Jel? Obzirom da postoje predaje koje govore da se poslanik glasno nasmijao, u arapskom jeziku postoje tri glagola koja opisuju smijeh čovjeka. Tebesum je ovo. Jel? Možda malo da se zaobljude. Ovako, to je tebesum. Dahik je da se smiješ sa, na isti način, ali da puštaš i glas. Jel? To je dahik. I ima treći glagol koji u arapskom jeziku se kaže kahkaha. Kahkaha znači smijanje grohotom. Kad ono otvoriš usta koliko možeš i rukneš jel? Koliko možeš. To se zove kahkaha. I postoji, jel, predaje u kojoj se kaže da je se poslanik alejhi selam nasmijao da su mu se vidjeli jel, kutnjaci. Ali to je bilo rijetko. Međutim, kad pogledamo, jel, nama često, jel bar čovjeku vjerniku smeta kad se na javnom mjestu neko, mi kažemo zelici cereka, smije se, cijepa se, jel, smije se glasno i tako dalje. Nije kulturno, jel, zato vjernik, čovjek, musliman, treba da se suzdrži od toga i da njegov osmijeh bude tebesum, jel, da ovaj lijepi, blagi osmijeh bez puno ovaj glasa i bez puno otvaranja usta. Zatim,
sljedeća predaja u kojoj poslanik sallallahu alejhi ve sellem naziva jednog dječaka koji imao do 4 godine. Naziva ga, odnosno ponaša se sa njim kao prema odraslom čovjeku. Kod Arapa, ako hoćeš da, jel, da ga na lijep način dozoveš, zoveš ga imenom njegovog sina ili kćerke, kako on sebe nazvao, najstarijeg. Pa ako je Muhammed, Ebu Muhammed. Jel. Ako je, ne znam, bilo koje ime, Ebu ta i ta, jel. Otac tog i tog. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jednog malog dječaka zvao, to je bio brat od Enesa ibn Malika, Ebu Umeir. Taj dječak nije imao sina, jel? Ali je kod Arapa to bilo. Tako je Aisha radijallahu ta'ala anha, koja nije imala djece, je bila Ummu Abdurrahman. To je bio njen nadimak, jel? Ovaj mali dječak je kao mal već imao taj nadimak, zvao, htio da ga ljudi zovu Ebu Umeir. Ovaj mali Ebu Umeir je imao svog vrapčića malog, ptičicu s kojom se igrao. Volio je puno. I šta se desi? Umre ova ptica. I on se rastuži zbog smrti ove ptice. I poslaniku sallallahu alejhi ve sellem to bilo simpatično. Pa mu dođe poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ja Eba Umeir, ma fa'ala Nugair." Nugair je ptičica. Mala ta ptičica, jel nazve. "Ja Eba Umeir, ma fa'ala Nugair." Kaže pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem malo kaže mu ove riječi: "Ja Eba Umeir, ma fa'ala Nugair." A svaki put kad mu kaže, on se jadnik snuždi, žao mu one ptičice. Pa poslaniku je bilo to zanimljivo i simpatično, pa mu stalno ponavljao: "Ja Eba Umeir, ma fa'ala Nugair." Dakle, odnos jednog muslimana treba da bude lijep kako sa njegovim vršnjacima, tako sa starijim, tako isto sa mlađim. Jedan profesor hadisa, jel, koji mi je predavao hadis, spominje da je kao dječak od 12 godina otišao sa grupom mladića, jel, koji su bili stariji od njega, otišao iz Mekke u Medinu na predavanje šeha Mohamed Mohtar Šenkitija. Poznat je vam šeh, sigurno čuli ste za njega. Kaže, ja sam tu najmlađi u toj grupi koja je otišla na predavanje. I kaže šeh na kraju predavanja: "Braća koja su došla iz Mekke na predavanje, kod mene na večeru idu." I kaže, ja sam se našao, jel, u toj grupi mladića, jel, bio sam najmlađi tu i odemo mi kod šeha Šenkitija na večeru. I kaže, njegov odnos prema meni je učinio da ja i dan danas ne propuštam njegovo predavanje. Zašto? Kaže, ponašao se prema meni kao prema odraslim ljudima. Hoćeš čaj, hoćeš kahu, bujrum, šta ti imaš reći na ovu temu? Znači, nije ga ostavio po strani jer je on mal, jer on ništa ne zna i tako dalje. Nego je, pridao mu je pažnja. Dao mu je od svoje pažnje i kaže, i nikad, iako je sad ovaj čovjek šef, ili tako, on je sam sad doktorirao, jeli, ima svoje predavanje i tako dalje, i dan danas ide na predavanje šeha Šenkitija, hafidahullah. Kad smo kod šeha Šenkitija, moram spomenuti ovu stvar, a to je da je to čovjek koji, za kojeg ja, jel, to je moja neka, moj doživljaj njega, to je čovjek koji kad pogledaš, pomisliš da su ashabi bili upravo takvi. I kad ga slušaš, isti je slučaj. Kao da je došao čovjek iz prvih generacija i ti slušaš šta ti priča Hasan al-Basri, kad njega slušaš. Sa'id ibn Musayyib. Slušaš čovjeka, misliš, oni su bili ovakvi sigurno. Gospodara mi uzvišenog. Ovaj čovjek, kod ovog čovjeka, ko dođe na predavanje, ne zna riječ arapskog jezika, okoristit će se. Ne znaš ništa. Nijednu riječ šta znači na arapskom. Sjedneš, sačkaš da on dođe, sjedne i priča i završi se predavanje i ti si se okoristio. Ti si se okoristio. A to je upravo zbog njegovog dosljednog slijeđenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ti kad vidiš kako on ulazi, kako gleda ispred sebe, ko mlada ona stidljiva, jel, gleda ispred sebe, stid je dignut pogled bilo gdje. Tako šejh ulazi u mesdžid, prolazi, sjeda, obori glavu, poselami se, način na koji priča, način na koji odgovara na pitanja, te čini da ga zavoliš i da se okoristiš samo od toga što ga vidiš, iako ga
iako ga ne razumiješ. Kažem, to je upravo zbog njegovog dosljednog i ispravnog, ispravno svačenog prvo života poslanika alejhi selam, a zatim slijeđenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer ko slijedi poslanika alejhi selam dosljedno, trudi se, ne mora puno da priča. Tvoje slijeđenje poslanika alejhi selam ti skraćuje put ka drugim ljudima kako bi ih pozvao u vjeru. Što više od sunneta imaš kod sebe, to će više ljudi od tebe to prihvatiti. Bez da mu to moraš pričat, objašnjavat, umiljavat, upakovat. Dovoljno je da ti budeš istinski sljedbenik Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa da ljudi se povedu za tobom i da žele da budu onakvi, onakav kakav si ti. Što više ti ostavljaš od sunneta Allahovog poslanika alejhi selam, bez obzira o čemu se radi. Bez obzira o čemu se radi. Posebno moram naglasiti sunneti koji su oživljeni na našim prostorima, a nije nikad prije bilo kod nas. Nažalost. Oživljeni su i više nisu problem, jel bili su problem prije, sad nisu više problem i ljudi šta ponekad počnu da ostavljaju iz mudrosti te sunnete. Nemoj ako više nema problema, ako ga radiš, ne praviš razdor, nisi više pod lupom ljudi ako ga uradiš, nemoj ostavljati. Jer je to sunnet koji je bio mrtav, pa oživljen. Nemoj ti biti od onih koji će ga ponovo umrtviti. Znaj da što više budeš se udaljavao od sunneta Allahog poslanika sallallahu alaihi ve sellem, da ćeš biti prvo nesrećniji. Drugo, možda i važnije, bio si u prvim redovima hitanja ka džennetu. Zbog istinskog sjeđanja poslanika alejhi selam, svakim ostavljanjem sunneta ti se vraćaš iz prvog reda u drugi red, ljudi te pretiču, ti ideš nazad, ljudi idu naprijed. Ne kažemo i završit ćeš u vatru, ne, u vatri. Međutim, ljudi te pretiču na putu hajra. Potrudi se da ti budeš uvijek u prvim redovima i da budeš sa ljudima koji su u prvim redovima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dakle, vidjeli smo kako se ponaša prema jednom dječaku. Poslanik alejhi selam se smijao, odnosno šalio sa ljudima, međutim, kada mu je kazao jedan od ashaba, Allahu poslaniće, ti se šališ sa ljudima. Kao čudno mu je bilo, pa ti se šališ sa ljudima. Kaže poslanik alejhi selam, ja se šalim sa ljudima, ali nikad ne lažem. Dakle, u šali nikad nije lagao. Pa je došao na jednom putovanju, jel? Na jednom pohodu, došao je čovjek Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Allahu poslaniće, mogu li ja uzjahat na neku jahalicu, jel, umoran od pješačenja, mogu li ja uzjahat ovo Allahu poslaniće? Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, daću ti dijete od kamile, pa uzjaši dijete, kaže od kamile. Kaže, zar tako ga je dijete od kamile da jašem? Kaže, a šta rodi kamila osim dijete? Bez obzira što je ona narasla, jel, i da li je to dijete neke kamile, jel? Pa se poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jel, na ovaj način našalio, kao što vam je poznat slučaj, jel, starice koja je pitala za džennet, pa zaplakala i tako dalje, poznat vam je slučaj. Kaže, Aisha radijallahu ta'ala anha, kaže, Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ako bi se desilo nešto, a to je bilo rijetko, skoro pa nikad, ako bi se desilo nešto da omete Allahog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa on ne klanja jednu noć noćni namaz. Ovo se skoro nikad nije desilo, pazite, skoro nikad. Kaže, ali ako bi mu se desilo da mu prođe noć u kojoj nije klanjao noćni namaz, poslanik bi to nadoknadio na jutarnjem namazu, na duha namazu. Moja poruka je, već smo puno već pričamo, moja poruka ovako za kraj, ili jedna od zadnjih, jeste da svako od nas, ako nije do sad, da krene od sad, da klanja nešto bar od noćnog namaza, ako ništa, odmah poslije jacije. Ako ništa, odmah poslije jacije dođeš iz mesčida kući i odmah klanjaš dva rekata. Makar ta dva rekata. Ako ne možeš u zadnjoj trećini noći, klanjaj u prvoj, klanjaj odmah poslije jacije. I napravi ugovor sam sa sobom da ćeš to raditi i nikad nećeš propustiti. A ako ti se to desi da propustiš zbog nečeg,
onda to nadoknadi na jutarnjem namazu. Nemoj da ti bar prođe ujutru, imaš fore do podne, da klanjaš duha namaz makar dva rekata. A ako ti se desi da ti promakne i noć i jutro, i to ti se non stop dešava, onda je tvoje i moje stanje jadno. Da nemamo ni jedan mali dio noći, niti mali dio dana ili jutra u kome ćemo stati pred gospodara svjetova. Ako nemamo ni jedno ni drugo, onda smo stvarno jadni, odnosno naše stanje je jadno. Potrudi se da odvojiš bar 5-10 minuta, onoliko koliko možeš da kreneš s tim, pa da klanjaš makar nakon jacije. Pa ako ustraješ na tome, gospodar će ti olakšat da ustaješ u zadnjoj trećini noći. Pa da klanjaš ta dva rekata možda u zadnjoj trećini noći. A možda ti Allah dadne pa da klanjaš cijelu trećinu noći. Jer sve što radimo od hajra nije zato što smo mi nešto toliko jaki i dobri, nego zato što nam je to gospodar tebareke ve taala omogućio i smilovao nam se da to radimo. Zato nikad ne reci uradio sam to i to, nego Allah mi je omogućio da uradim to i to. Jer da ti on nije omogućio, ti to ne bi sigurno uradio. Jer kao što kaže jedan od učenjaka, nikako ne mogu da se zahvalim Allahu. Jer kad mu se zahvalim, kažem alhamdulillah, ja shvatim da je to iz njegove milosti što sam se ja njemu zahvalio. Pa mu se zahvalim na njegove milosti, pa i ta zahvala znam da je zbog njegove milosti. Pa opet mu se zahvalim, pa opet znam da je to od njega i nikako ne mogu dovoljno da mu se zahvalim. Zato šta god uradiš, znaje da je to od Allahove milosti prema tebi. I vrlo bitna stvar. Mi se nalazimo u društvu koje nije islamsko društvo. Jer ljudi, mnogi ljudi oko nas su u gafletu, zaboravu, udaljeni od gospodara svjetova, udaljeni od vjere, ružno se ponašaju, ružna djela rade. Vrlo bitna stvar. Nemoj ih prezirat. Nemoj ih mrzit. Nemoj mrzit te ljude. Znaj da je od Allahove milosti prema tebi što si ti takav, što si na pravom putu, inša Allah. To je Allahova milost prema tebi. Tebi se smilovao njima, nije još uvijek. Nemoj ga prezirat. Pokušaj da mu se približiš na najljepši način. Pokušaj da ga pozoveš. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg svi znate, berlihu anni walau aje, prenesite od mene makar jedan ajet. Kaže ulema, tri su ovdje stvari, tri fajde velike koje se mogu izvaditi iz ovog hadisa. Berlihu, kaže prva fajda berlihu, jeste prenošenje. Jel? Da prenosiš od Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Odnosno kaže ulema teklif. Berlihu, znači došlo je u imperativu, prenesi, prenosi. Dakle, dužni smo svi da prenosimo. Kaže ulema druga fajda je tešrif. U riječi Allahog poslanika sallallahu alejhi ve sellem anni, prenesite od mene, jer da prenosiš od Allahog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je šeref, počast. I kaže ulema treća stvar je et-taysir ili et-tashil ili olakšanje, u riječi Allahog poslanika sallallahu alejhi ve sellem walau aye, pa makar jedan ajet. Dakle, svako od nas je u stanju da prenese bar nešto. I ovim ljudima koji su oko nas treba da budemo milostivi prema njima. Jer se Allah smilovao nama. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je prvi hadis koji muhaddisi prenose svojim učenicima. Kad čovjek dođe da uči hadis, prvi hadis je ovaj. I svi muhaddisi kažu prvi hadis koji sam naučio od svog šeha je ovaj hadis. Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Irhamu men fil ard yarhamukum men fis sama. Kaže milostivi, oni koji su milostivi, Allah će im se smilovati. Irhamu men fil ard, smilujte se onima, ili budite milostivi prema onima koji su na zemlji, irhamukum men fis sama. A vama će se smilovati zbog toga onaj koji je na nebesima. Inša Allah, s ovim ćemo hadisom završiti. Halalte što sam odulio. Ekulu kavli hada, astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.